Bugarska postaje glavna ruta za uvoz ruskog gasa u EU i Ukrajinu. Sa očekivanim prestankom tranzita ruskog gasa kroz Ukrajinu krajem ove godine, gasovod Balkanski tok kroz Bugarsku postaće glavna ruta snabdevanja EU i Ukrajine. Dugoročno Bugarska će postati važna tranzitna zemlja koja će obezbediti snabdevanje Rumunije, Moldavije i zemalja jugoistočne Evrope. Nakon verovatnog prestanka transporta prirodnog gasa iz Rusije preko Ukrajine od početka 2025. godine, vertikalni gasni koridor kroz Bugarsku biće jedini projekat koji može da obezbedi kako neophodan prenos tečnog gasa, tako i nastavak rada gasovodne mreže i podzemnih skladišta gasa u Ukrajini, rekao je Vladimir Malinov, direktor državne gasne kompanije Bulgartransgas BTG, tokom posete visokog zvaničnika u energetskom sektoru EU Dite Jula. Podaci Evropske komisije pokazuju da je od početka ruske invazije na Ukrajinu EU drastično smanjila uvoz ruskog gasa sa više od 50% na 15% prošle godine. Ukupno 9% isporuka ruskog gasa u EU dolazi putem gasovoda, a ostatak je tečni gas. Nakon obustave ukrajinskog gasnog koridora, isporuke za EU i Ukrajinu moraće da prolaze uglavnom preko Bugarske. Balkanska zemlja upravlja gasovodom Balkanski tok, koji je nastavak turskog toka gasovoda koji je svečano otvoren tačno godinu dana pre ruske invazije na Ukrajinu. Projekat ruskog predsjednika Vladimira Putina da zaobiđe Ukrajinu podržali su bivši lideri Bugarske, Turske i Srbije, Recep Tayyip Erdogan, Bojko Borisov i Aleksandar Vučić. Po izbijanju rata Rusija je prekinula isporuku gasa Bugarskoj, ali vlasti u Sofiji nisu ometale tranzit ruskog gasa u Srbiju, Mađarsku i odatle u Austriju. Odvojeno Bugarska i Grčka izgradile su gasni interkonektor koji povezuje bugarsku gasnu mrežu sa transjadranskim gasovodom koji prenosi gas iz Azerbejdžana. Ova veza takođe omogućava transfer prirodni tečni gasa grčkih terminala i uvoz prirodni tečni gasa ruskih terminala preko Balkanskog toka. Bugarska i Rumunija trenutno ne koriste potencijal transbalkanskog gasovoda koji je bio stara ruta za tranzit ruskog gasa iz Ukrajine preko Rumunije u Bugarsku pre pokretanja turskog toka. Ideja vlasti u Sofiji je da se ovaj gasovod preokrene i da Bugarska postane izvozna ruta za Rumuniju i Ukrajinu. Garantovani pristup. Ovaj projekat se zove vertikalni gasni koridor i zajednički je projekat gasnih kompanija Grčke, Bugarske, Rumunije, Mađarske, Slovačke, Moldavije i Ukrajine za proširenje postojećih gasnih veza između njih. Ova strateška ruta će garantovati pristup dodatnim količinama tečnog prirodnog gasa za potrošače u istočnoj Evropi, rekao je Malinov. Realizacijom projekata povećanja kapaciteta od Grčke do Bugarske i od Bugarske do Rumunije biće obezbeđena tehnička mogućnost da se dodatne količine prirodnog gasa, uključujući iz južnog gasnog koridora i tečnog gasa, prebacuju uz korišćenje maksimalnih mogućnosti postojeće infrastrukture, dodao je on. Bugarske vlasti su sa Evropskom komisijom razgovarale o mogućnosti njene finansijske podrške za realizaciju projekata vertikalnog koridora. Ukupna indikativna vrednost dva projekta Bulgartransgas vertikalnog gasnog koridora je 300 miliona evra bez PDV-a. Tražimo opcije za finansiranje projekata, uključujući povećanje kapitala kompanije, finansiranje dugom, korišćenje državnih garancija i evropsko finansiranje, rekao je Malinov. Projekat povećanja kapaciteta sa Grčkom takođe će pružiti priliku da se poveća snabdevanje Severne Makedonije iz alternativnih izvora kako bi se pokrilo između 50 i 80% dnevnih potreba zemlje. Izvor: Eureaktiv. Evropska komisija aktivno radi na potpunom zaustavljanju isporuka ruskog gasa preko teritorije Ukrajine, izjavio je predstavnik Tim McPhee. Prema njegovim rečima, sadašnji ukupan obim isporuka gasa iz Rusije preko ukrajinske teritorije u Evropi je oko 15 milijardi kubnih metara godišnje. Ugovor o tranzitu gasa ističe 31. decembra tekuće godine, a Evropska unija ne namerava da ga produži. McPhee je podsjetio da Austrija, Slovačka, Češka i u manjoj meri Italija i dalje dobijaju ruski gas preko Ukrajine, prenosi Komersant. Evropska komisija blisko sarađuje sa ovim zemljama kako bi osigurala da imaju neophodne zalihe gasa. Neću da govorim o konkretnim pravcima, ali stvar je u tome da ove zemlje mogu da dobijaju gas drugim gasovodima kao i tečni prirodni gas. Uvereni smo da je to moguće, rekao je McPhee novinarima u Briselu. Prema njegovim rečima, Evropska komisija namerava da nadoknadi ovu količinu gasa zajedničkim kupovinama preko Evropske energetske platforme kojom upravlja Brisel. On je istakao da je 27. februara Evropska komisija održala još jedan tender na ovoj platformi za snabdevanje u narednih 5 godina. Evropska unija planira da potpuno ukine isporuke fosilnih goriva iz Rusije do 2027. godine.
Među zemljama EU ruski gas su već potpuno napustile Poljska, Rumunija, Bugarska, Finska, Holandija i Danska. Autor Vladimir Jokanović. Izvor biznis.rs